Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik. Na početku sledi pregled najvažnijih događaja u zapadnoj Srbiji za 29. novembar. Opština Lučani i predstavnici programa Ujedinjenih nacija za razvoj potpisali memorandum o razumevanju u oblasti energetske efikasnosti. Upravni odbor Udruženja malinara Zlatiborskog okruga doneo je odluku o radikalizaciji protesta. Za doprinos u borbi protiv bele kuge, opština Nova Varoš dobila priznanje Srebrna kolevka. U čajetinskim osnovnim školama Ljubivoje Ršumović proslavio 60 godina stvaralaštva. Vreme oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sneg. Predstavnici 29 opština u Srbiji i programu Ujedinjenih nacija za razvoj potpisali su memorandum o razumevanju kako bi poboljšali energetsku efikasnost i iskoristili potencijal biomase u lokalnim zajednicama. Reč je o lokalnim samoupravama koje imaju između 20 i 40 hiljada stanovnika, a koje su izabrane na osnovu javnog poziva objavljenog u avgustu ove godine. Memorandum o razumevanju potpisali su i predstavnici 3 opštine Moravičkog okruga – Lučani, Gornji Milanovac i Ivanjica. Opština Lučani sredstva Ministarstva rudarstva i energetike i programa Ujedinjenih nacija za razvoj dobila je za povećanje energetske efikasnosti zgrade opštinske uprave. Prema memorandumu, obaveza lokalne samouprave je i da sprovede obuku i edukaciju menadžera za energetsku efikasnost. Pošto smo jedna od malobrojnih opština u Srbiji koja je imala priliku da potpiše ovaj memorandum, to znači da ćemo imati priliku da povlačimo sredstva od ove organizacije u smislu rešavanja tih pitanja koja su sve više važna. Lokalne samouprave su se takođe obavezale da izrade inventar kotlovskih postrojenja i da obezbede uslove za sprovođenje relevantnih obuka za korišćenje i unos podataka u informacioni sistem za energetski menadžment. Kad pogledate zašto je ministarstvo zainteresovano toliko, ono želi da ima kvalitetne podatke sa terena o tome šta se dešava i da onda može da vodi odgovarajuću politiku u energetici. A opet gledano sa stanovišta svake lokalne samouprave, to je izuzetno važno, zato što je to jedan resurs koji smo do sada skoro nemilice trošili, ne razumejući koliko potencijala tu postoji. Tokom 2018. godine u stručno savjetodavnu i tehničku pomoć konsultanata u 29 opština biće organizovane obuke o finansiranju projekata proizvodnje energije iz biomase na poljoprivrednim gazdinstvima, kao i obuke o energetskim zasadima. Važan je ovaj korak ka uspostavljanju ovog sistema, jer, kažemo, 2013. godine već mnoge napore smo uradili, sistem polako počinje da oživljava, ali nam je potrebno i dalja pomoć. Uvereni smo da će ovo partnerstvo biti višestruko korisno, kako u oblasti zaštite životne sredine, tako i u oblasti društvenog i ekonomskog razvoja ovih zajednica. Isto tako, ministarstvo će moći da unapredi svoje ciljeve u pravcu pristupanja Evropskoj uniji, kao i postizanje ciljeva održivog razvoja. Vrednost projekata u uvođenju sistema energetskog menadžmenta i povećanju udela biomase u proizvodnju energije je oko $45 miliona. Najveće zarade u zapadnoj Srbiji u oktobru imali su žitelji Lučana, a najniže su bile u Arilju, saopštio je Republički zavod za statistiku. Prosečna neto zarada u Srbiji isplaćena u oktobru ove godine iznosila je 46.879 dinara, što je nominalno za 2,8% manje nego u septembru. U Moravičkom okrugu posle žitelja Lučana, čiji prihodi su u proseku iznosili 56.736 dinara, na drugom mestu su se našli zaposleni u Gornjem Milanovcu, sa zaradom u iznosu od 42.341 dinara. U Čačku visina plata je bila 39.934, što je pad u odnosu na septembarsku zaradu koja je iznosila 41.149 dinara. A najniža primanja u Moravičkom okrugu imali su stanovnici Ivanjice, koji su u proseku dobili po 33.827 dinara. U Užicu prosečna oktobarska zarada iznosila je 48.229 dinara, a nešto niža bila je u Čajetini i Topoli. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, prosečna oktobarska zarada zaposlenih u Arilju našla se na poslednjem mestu u zapadnoj Srbiji i iznosila je 32.007 dinara. Na sastanku održanom u Priboju, Upravni odbor Udruženja malinara Zlatiborskog okruga doneo je odluku o radikalizaciji protesta nakon današnjeg isticanja roka za odgovor na njihove zahteve, upućen Ministarstvu poljoprivrede i Vladi Srbije.
Članovi Upravnog odbora formiraće krizni štab udruženja kako bi 1. decembra učestvovali na protestima, koji bi trebalo da budu organizovani na teritoriji Zapadne Srbije. U svečanoj sali Pribojskog doma kulture, koja je bila premala da primi sve zainteresovane malinare, predstavnici udruženja su upoznali prisutne sa svim fazama pregovora koje su otpočeli sa Ministarstvom poljoprivrede još u junu ove godine. Pregovore koje smo vodili sa Ministarstvom poljoprivrede i sa vladom Republike Srbije su propali. Malinari nisu krili ogorčeno zbog monopola velikih hladnjačara, kao i činjenicom da u najtežoj godini za njih vlada Srbije nije izašla u susret ni jednom zahtevu po pitanju formiranja Nacionalnog savjeta za maline i utvrđivanju minimalne otkupne cene. Pošto imamo podatke da je ove godine otkupljeno oko 80.000 tona malina, a do 30.10. izvezeno 83.000 tona malina. Znači, to je smešno za nas proizvođače malina, nas 500.000 proizvođača malina. Znači, hladnjačari drže nas proizvođače i državu faktički kao taoce u ovoj zemlji. Da li je bitnije 7-8 hladnjačara ili 500.000 ljudi koji direktno zavise od proizvodnje maline? Ako im je bitnijih ti 8 ljudi i ako su jači od države, onda ćemo mi krenuti našim nekim putem, pa vidjet ćemo dok će to. Prema najavama malinara Zlatiborskog okruga, sem protesta i blokada saobraćajnice, udruženje će u slučaju nastavka indoletnog odnosa vlade Srbije ka ovom pitanju preduzeti mere internacionalizacije problema kroz prezentaciju prikupljenih dokaza o monopolističkom položaju velikih hladnjačara i ugroženosti skoro 500.000 ljudi, čija osnovna egzistencija zavisi od zasada maline. U prvih 9 meseci ove godine opština Lučani ostvarila je prihode u iznosu od oko 406 miliona dinara, što predstavlja izvršenje budžeta za oko 82%, rečeno je na današnjoj sednici opštinskog veća. Prema rečima nadležnih, rashodi su bili manji od planiranih, zbog čega je ostvaren suficit u iznosu od oko 15 miliona dinara. U poređenju sa istim periodom 2016. ove godine u prvih 9 meseci budžet je povećan za oko 14%, rečeno je na 59. sednici opštinskog veća. Najviše novca slilo se od poreza na zarade, oko 26 miliona dinara, i od poreza na prenos apsolutnih prava. Opština je od Republike dobila oko 14 miliona dinara za određene projekte koji se prema planu realizuju i koji će biti završeni do kraja ove godine. Ako poredimo izvršenje budžeta za 9 meseci i izvršenje budžeta za 6 meseci, u mnogo smo povoljnijoj situaciji, jer za prvih 6 meseci je bio deficit, a sada imamo suficit. Samo još da kažem da određeni projekti još nisu završeni. Članovi opštinskog veća prihvatili su predloženo rešenje o prosečnoj ceni kvadratnog metra nepokretnosti koje se odnosi na utvrđivanje poreza na imovinu za 2018. Na osnovu toga građani će plaćati manji porez na imovinu zbog niže cene poslovnog prostora u zoni 1. Koliko uporedimo prosječne cene koje su korišćene za utvrđivanje poreza na imovinu za 2017. sa ovim cenama koje smo danas usvojili, koje će se koristiti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2018. može se reći da će obračun poreza, odnosno da su te cene negde na identičnom nivou, izuzev poslovne prostorije koja je nešto niža u zoni 1 u odnosu na prosječnu cenu koja je korišćena u 2017. za obračun poreza. Na današnjoj sednici prihvaćen je predlog Sportskog saveza opštine Lučani da fudbalski klub Mladost dobije status sportskog kluba od posebnog značaja. Predsednica opštine Lučani najavila je da će na dnevnom redu sledeće sednice opštinskog veća biti rebalans budžeta. Već 3,5 godine mesna zajednica Sevojno funkcioniše kao gradska opština, a mnogi žitelji smatraju da takav status zaslužuje i mesna zajednica Krčagovo, koja ima oko 11.000 stanovnika. Inače, grad Užice ima 30 mesnih zajednica, od čega je 10 seoskih. Krčagovo ima osnovnu školu, vrtić, poštu, apoteke, od nedavno galeriju Reflektor u prostoru nekadašnje kasarne, sportske terene, a sledeće godine trebalo bi da bude završena i crkva. Na prvi pogled ništa ne nedostaje. U Krčagovu nedostaje se završi recimo ono tamo hala koja je počela se radi. Ambulanta nam fali, to pod broje. Nemamo nijednu prodavnicu, niti odela, niti onih nužnih potreba. Predsjednik mesne zajednice kaže da je za prethodne 4 godine uloženo više nego svih prethodnih godina. Tu treba da se urade 3 stambena objekta, što je bio uslov vojske kad su nam predavali kasarnu. Poslovni prostor će biti
nova mesna zajednica, ambulanta, jer smo to tražili odavno, znači bit će ambulanta, najverovatnije pedijatrija, apoteka i treći objekat će biti sadržaj za mlade. Iz gradske uprave ističu da je ove godine iz budžeta, ali i novcem resornih ministarstava, u Krčagovo uloženo oko 100 miliona dinara. Finansirani su asfaltiranje puteva, rasveta, potporni zidovi. Ja bih prvo počeo od kište kanalizacije Miloša Obrenovića u Krčagovu, gde je grad sa Ministarstvom privrede uložio 42 miliona, da ne kažem tačno cifru kolika je, od toga je 50% grad, 50% ministarstvo, to je odvođenje kište kanalizacije od prvog Partizana do dole prema železničkoj stanici. Krčagovo je sa 11.000 stanovnika najveća užička mesna zajednica i još ranije je bilo govora da dobije status opštine. Mišljenje građana o tome da li bi status opštine automatski značio bolji i kvalitetniji život podeljena su. Pitanje je to do sredstava. Sad možda će neko da im to uskrati što sleduje i onda šta je uradio, ništa. Budemo opština i da sami se odlučujemo, ovdje sve grad odlučuje. Ne bi valjalo da se to cepka tako. U skladu sa statutom Užica, nova gradska opština može biti formirana osnivanjem, spajanjem dve ili više gradskih opština u jednu novu opštinu ili izdvajanjem dela područja iz jedne ili više postojećih gradskih opština u novu. U statutu još piše da gradska opština mora biti geografski i ekonomski povezan prostor sa dobrom komunikacijom među naseljenim mestima, sa sedištem kao gravitacionim centrom, ali mora ispunjavati i sve uslove za obavljanje poslova gradske opštine, odnosno da funkcioniše u interesu građana. Meštani Krčagova na referendumu bi se izjasnili o tome da li žele status opštine ili ne, a da li će želje i mogućnosti biti usklađene, ostaje da se vidi. Za Dnevnik Lav televizije Snežana Ostojić. Na Visokoposlovno-tehničkoj školi strukovnih studija u Užicu počela je serija predavanja Mesec dana preduzetništva, koja će podstaći studente da više pažnje posvete programima institucionalne podrške. Predavanje je namenjeno preduzetnicima i početnicima u biznisu. Prvo predavanje u mesecu preduzetništva posvećeno mogućnostima koje pruža Regionalna razvojna agencija Zlatibor pri samozapošljavanju. Na to je svojim primjerom ukazala porodica Varaklić, koja nije želela da se kreditno zadužuje, pa je posao započela učešćem na konkursu RRA koji je finansirao USAID. Potpunu podršku smo dobili od Regionalne razvojne agencije, što za mašinu koja nam je bila potrebna, to jest za sušaru, kako i sve ostale obuke koje smo prošli i za izradu biznis plana i za izvoz i mnogobrojne druge obuke. Također smo od Regionalne razvojne agencije dobili šansu da se predstavimo na mnogobrojnim sajmovima, mini sajmovima. Regionalna razvojna agencija akreditovana je za pružanje standardizovanog seta usluga, davanje informacija, obuke, promocije preduzetništva i konsultacije. Mladi ljudi koji žele da započnu sopstveni posao mogu da dođu sa nekom svojom idejom. Mi ćemo kao zaposleni se potruditi da na besplatnim treninzima za započinjanje posla razradimo tu njihovu poslovnu ideju zajedno i da vidimo da li ta poslovna ideja ima profitni potencijal i kako, na koji način će oni da svoju ideju pretuče u posao. Mladi su danas saznali da u RRA mogu dobiti informacije kako da dođu do sredstava finansiranja, kako da unaprede marketing ili kako mogu dobiti pomoć na nacionalnom nivou. Mislim da je ovo dosta korisno što smo danas prisustvovali ovome, da jednostavno znamo da možemo na nekoga da se oslonimo, da potražimo podršku. Jako mi se dopada što ljudi u našem kraju prepoznaju preduzetništvo u periodu kad ga i država prepoznaje kao veoma podsticajno, pred svega za mlade ljude. Ima već nešto u planu u svojoj glavi. To je za otvaranje agencija za izdavanje stanova u Užicu, pa ću se prijaviti kod njih da mi daju podršku na početku. Na naredna 3 predavanja predstavit će se druge institucije koje na direktan ili indirektan način pomažu preduzetnicima, ali i preduzetnici koji su počeli od nule, a sada su među najuspešnijim u svojoj delatnosti. Iduće nedelje dolaze predstavnici društva poljoprivrednika iz Lučana, gospodin Duško Ivanović, koji će nam navesti konkretne primjere iz inostranstva, tačnije Slovenije, zato što je njihov model vrlo primeljiv u našim uslovima. Biće predstavnici privrede, da prosto postaknemo studente, da im kažemo, eto vidite, ljudi su, evo živi ljudi koji su nešto napravili svojim radom, svojim trudom, svojim znanjem. Predavanja se održavaju utorkom od 13 časova u amfiteatru Visokoposlovno-tehničke škole u Užicu. Za doprinos u borbi protiv bele kuge u Srbiji opština Nova Varoš dobila je priznanje Srebrna kolevka, koju lokalnim samoupravama dodeljuje Pokret za decu 3+.
Ovo zasluženo priznanje dobio je grad Podnozlatara jer od 2009. godine iz opštinskog budžeta isplaćuje novčane naknade za novorođenčad, a od 2012. za nezaposlene porodilje. Lokalna samouprava od 2009. godine iz opštinske kase izdvaja značajna finansijska sredstva za podsticaj rađanja beba. Godišnji budžet za novčane naknade za novorođenčad i nezaposlene porodilje dostiže cifru od oko 20 miliona dinara, što je oko 3,5% od ukupnog opštinskog kolača. To je znatno više nego što izdvajaju opštine u okruženju. Sve ovo navelo je predstavnika Pokreta za decu 3+ na Novoj Varoši dodeli priznanje Srebrna kolevka. Ono što smo mi došli do istraživanja zaključka jeste da je taj finansijski aspekt, odnosno finansijske naknade za rađanje, najbitnije u ovom momentu, težinu vremena u kojem živimo i da one mogu drastično da promene situaciju onako iz negativnog da pređemo u jednu pozitivnu fazu. Žitelji grada Podnozlatara sa odobravanjem gledaju na novčane podsticajne mere koje je lokalna samouprava uvela u cilju povećanja nataliteta. Međutim, ima i oni koji smatraju da bi zaposlenje jednog bračnog partnera bilo korisnije. Ja mislim da je to pogrešna politika. Iz razloga toga što kad se uzmu dvoje, treba da kad stupe u bračni odnos jednog partnera treba zaposliti. Više para, više djece sigurno. Daje se, ulaže se u djecu, ulaže se u škole, obnavljaju se krovovi tu, biblioteke. Stav čelnih ljudi koji vode opštinu je da se svako ulaganje u decu isplati, da je to investicija, a ne trošak, kao i da način na koji se danas odnosimo prema deci pokazuje kako se odnosimo prema našoj budućnosti. Naša obaveza će biti da prioritet u našoj opštini, kada je u pitanju bilo koje radno mjesto, dobiju upravo porodice koje rađaju decu. Od početka godine u Novoj Varoši rođeno je oko 90 beba, što je ako se uporedi sa prošlom godinom manje za 10 novorođenih. Međutim, ako se napravi paralela sa 2009. godinom, kada su podsticajne mere uvedene, broj novorođenih beba je veći za 50. Danas je u Užicu obeležena godišnjica bitke na Kadinjači i pogibije 270 boraca radničkog bataljona. Tada je pre 76 godina pala Užička republika, jedina slobodna teritorija u Evropi u vreme Drugog svetskog rata. Na Kadinjaču su i ove godine došli poštovaoci burne užičke istorije. Poklonili se senima radničkog bataljona i položili cveće na kosturnicu. Među njima, sam sa svojim uspomenama, najvažniji među prisutnima, jedini učesnik tog rata. Bio sam u Užicu kad je radnički bataljon krenuo za Kadinjaču. I to su ljudi u običnom modelu, prosto kako su imali obuću i sve to. Niko nije retko ko da je imao neko vojničko, a svi su imali oružje. Ideali su bili jedini put do slobode i Srbija poštuje i ne zaboravlja taj period. Lažna je dilema da li je mogao, morao i trebao goloruk narod da ide na tenkove. Radnički bataljon je na Kadinjači te 41. stao rame uz rame sa slavnim spartanskim junacima, poručili su danas na Kadinjači predstavnici vlade Srbije. Ovi posebni ljudi, Užičani, zarad ostvarenja višeg cilja nisu čekali smrt, već su joj snažnim jurišom krenuli u susret. Iskazanom hrabrošću ušli su u red besmrtnih heroja narodnooslobodilačke borbe. Grad Užice je rešen da nikada ne zaboravi svoj radnički bataljon koji je životima branio odstupnicu Vrhovnom štabu, partizanskom odredu i bolnici. Sećanje na stradanje radničkog bataljona je naš dug i dug generacija koje dolaze. Najmanje što možemo da učinimo je da odamo poštovanje njihovom činu hrabrosti i odanosti, vrednostima koje nemaju cenu i jačaju našu veru da ni jedna žrtva na Kadinjači nije bila uzaludna. Do 29. novembra 1941. trajala je Užička republika, jedina slobodna teritorija u tadašnjoj porobljenoj Evropi. Kratkometražni dokumentarni film Zvuk lampaša, snimljen u Užicu, nagrađen je prvom nagradom u kategoriji Najbolji studentski film na 11. filmskom festivalu Prvi kadar u Sarajevu. Film je tokom dvonedeljnog boravka na kampu Interakcija 2016 snimila međunarodna ekipa studenata Akademije filmske umetnosti pod rukovodstvom rediteljke Antonije Milečeve iz Bugarske. Žiri festivala u Sarajevu je od 625 prijavljenih filmova pogledao 43, koji su se takmičili u 5 kategorija.
U okviru programa obeležavanja 60 godina stvaralaštva Ljubivoja Rušumovića u čajetničkim osnovnim školama upriličeno druženje učenika i njihovog omiljenog autora za decu. Pesnik je učenicima govorio stihove iz svojih poznatih zbirki pesama za decu, kao i čuvenih fazona i fora. Gostovanje poznatog pisca Ljubivoja Rušumovića obradovalo je đake čajetinskih osnovnih škola. Njihov susret u školi u Mačkatu započeo je dečijom himnom Deca su ukras sveta, a onda je pesnik u svom stilu napravio lepo i edukativno druženje sa decom. Čitao je svoje pesme, učenici aktivno učestvovali u njihovom dovršavanju, postavljao pitalice i zagonetke i nagrađivao decu knjigama. Prošlo je 60 godina druženja, uglavnom sa decom, mada ja pišem i za odrasli. A povratak u Zavičaj je uvek meni na neki način na prvom mjestu. Upravo sam sad ovim drugarima ovdje u Mačkatu rekao šta je Egziperi, inače autor Malog princa, rekao. Kaže, ja dolazim iz detinjstva, tamo je moj Zavičaj. Ja također mislim da sve što sam uradio i sve što sam napisao u stvari vodi poreklo iz Ljubiša, sa Zlatibora, iz mog Zavičaja. Ršum je do sada napisao preko 90 knjiga, tako ispunivši cilj koji je sam sebi davno zacrtao, da ima više knjiga nego godina. U pisanju ne posustaje, a i dalje sa neverovatnom energijom pridaje veliku pažnju deci. Mnogo mi se svidelo, ja ne znam da li ću u životu imati još jednu takvu priliku da ga vidim, nadam se da hoću. I kada porastem, voljela bih da postanem pesnik, kao što je on, ali ne mogu svi da postanu takvi pesnici i tako dobri ljudi, kao što je. Bilo mi je mnogo lepo i bilo mi je mnogo drago što je Ljubivoj Rušumović došao ovdje u našu školu, jer Ljubivoj Rušumović je moj omiljeni pesnik. Mnogo volim njegove i pesme i priče, najviše su mi se dopale Vidovite priče iz Auvari. To su mi omiljene knjige i mnogo volim, odnosno mnogo mi je drago što sam pročitala te njegove priče. Đaci su uživali u jednočasovnom druženju i sa velikom pažnjom upijali svaku reč omiljenog pesnika, a za uzvrat su recitovali neke od njegovih poznatih stihova. Prvakinja Narodnog pozorišta u Beogradu, Dragana Del Monaco, nastupit će u petak 1. decembra na velikoj sceni Doma kulture. Povodom godišnjice postojanja, Čačanska ustanova kulture poklonit će koncert publici koji će početi u 20 časova. Besplatne karte mogu se preuzeti na biletarnici. Stolnoteniseri čačanskog borca u minulom prvenstvenom kolu nisu uspeli da se probiju na prvo mesto kvalitetne lige regiona Niš. Naime, Bogdan Pršić i njegovi saigrači izgubili su u prvom meču sa 4:1 od kragujevačke ekipe Top Spin. Vreme je za pravi špricer. Vreme je za desetku. NLB Cash krediti. Ista rata i do 10 godina. NLB banka. Vreme je za pravi špricer. Vreme je za desetku. U Srbiji sutra vreme oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sneg. Detaljnije u izveštaju koji sledi. Sutra oblačno sa kišom uz zahlađenje popodne na severu Srbije. Minimalna temperatura od -2 do 7, maksimalna od 7 na severu Vojvodine do 15 na jugu Srbije. U petak i za vikend hladno i uglavnom oblačno sa povremenom kišom, a na planinama sa snegom. U subotu i nedelju mogući su susnežice i vlažan sneg i u nižim predelima, pre svega zapadne i severne Srbije. U ponedeljak hladno uz prestanak padavina, a od utorka manji porast dnevne temperature. I sada da se još jednom podsjetimo na pregled vesti koje su obeležili 29. novembar u zapadnoj Srbiji. Opština Lučani i predstavnici programa Ujedinjenih nacija za razvoj potpisali memorandum o razumevanju u oblasti energetske efikasnosti. Upravni odbor Udruženja malinara Zlatiborskog okruga doneo je odluku o radikalizaciji protesta. Za doprinos u borbi protiv bele kuge, opština Nova Varoš dobila priznanje Srebrna kolevka. U čajetinskim osnovnim školama Ljubivoj Rušumović proslavio 60 godina stvaralaštva. Vreme oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sneg. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik. Hvala na pažnji i prijatno večer.